Vrijeme za pregled i komentarisanje dnevne štampe. Da vidimo kratko naslovne strane. Vijesti izvijestila se Evropskog parlamenta Tonino Picula. Za vijesti kaže Crna Gora dramatično usporila na putu u EU. Govor tijela Vesne Medenice od hapšenja do puštanja na slobodu svojim držanjem jasno poslala poruku da neće biti sama u ovoj situaciji jer snagu koju posjeduju uložit će u odbranu i nastojati mnoge povući sa sobom. To smatra stručnjakinja i trener za poslovnu komunikaciju dr. Ljiljana Buhač. Dalje u vijestima. Popunjavanje radnih mjesta u sektoru pomorstva. Ibrahimoviću politika preča od struke. Rezultati analize UNICEF-a i Ministarstva prosvjete o stanju obrazovnog sistema od 2015. do 2020. gotovo pola đaka gore od ponavljača. Tako izgleda naslovna strana vijesti. Da vidimo i o čemu pišu dnevne novine Dan. Sa sastanka Savjeta ministara spoljnih poslova EU u Briselu stigle vrlo oštre kritike na račun naše države. Za 2 godine Crna Gora nije uradila ništa na putu ka EU. Vlada usvojila predlog budžeta za narednu godinu, više para za socijalu, penzije i plate, zaduženje do 600 miliona. Sagovornici Dana kritikuju rad vladinog resora kojim rukovodi Admi Radrović, ističući da nije poboljšan položaj najugroženijih građana, od jednokratne pomoći može se preživjeti 3 dana. Objavljen dopunjeni spisak lica kojima je vlada Duška Markovića dijelila povlašćene kredite o trošku građana, funkcionerima i doktorima od 10.000 do 40.000 eura. O tome piše Dan. Da vidimo i naslovnu stranu današnje pobjede. Analiza zahtjev za vanredne parlamentarne izbore mora da obuhvati uslove za iskazivanje stvarne narodne volje. Bez fer izbora građanska Crna Gora nema šansi. I u pobjedi, dakle, o predlogu zakona o budžetu, zaduženje u 2023. je do 600 miliona. Mjesecima se čeka na pojedina ortopedska pomagala. Ljekari bolesnicima predlažu da ih kupe ili da idu kod privatnika. Pacijentu u septembru kazali da se interesuje za vještački kuk u januaru. O tome piše današnja štampa. Mi ćemo detaljnije o ovim temama jutro sa Ines Mrdović iz Akcije za socijalnu pravdu. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala. Dakle, juče smo imali predstavljanje predloga budžeta za 2023. godinu. Više para za socijalu, penzije i plate, zaduženje do 600 miliona. Kako vam djeluje ono što su juče predstavili na vladi? Pa, ja ću naznačiti da još nema detaljnijih informacija. Oni juče nisu postavili taj predlog budžeta za narednu godinu. Vidit ćemo da li će biti više para, suštinski više para za socijalu i za penzije, za plate vjerovatno na nivou javne administracije hoće. To ne treba sumnjati, za njih uvijek ima novca koliko im je potrebno. Međutim, ono što želim da naznačim prije svega jeste da je ovo vlada koja je u tehničkom mandatu, to je opšte poznata stvar, a oni se ponašaju kao da su u punom mandatu. Apropo toga, građani su juče vidjeli dakle, taj predlog budžeta za čitavu narednu godinu, da imaju, rekla bih, minimum te neke demokratske skopusti, da imaju zrno demokratičnosti u sebi, oni bi išli na prijevremeno finansiranje. Ne znam s kojim se to političkim kreditom, odnosno s kojim uporištem kod građana se ide na predlaganje kompletnog dakle, budžeta za narednu godinu. Mada, sad kažem, to je, ajde kažem, taj manji dio političke priče. Ono što je meni zaparalo, da kažem, pažnju, zaokupilo ukupnu pažnju i ono što mi se ni najmanje ne dopada jeste to da se nakon jučerašnjih objava iz vlade jasno može vidjeti da se zemlja nalazi u predvorju MMF-a. Čini mi se da vlada ne kuca na vrata MMF-a, nego bukvalno lupa na vrata MMF-a. Očigledno da smo došli do te faze da mi više nemamo gdje da se zadužimo pod koliko toliko povoljnim uslovima. Tih povoljnih uslova više na tržištu i ne samo domaćem, nego i na ino nema. I mi smo bukvalno došli do faze
da sad taj aranžman sa MMF-om izgleda poprilično realan. Ja ću naglasiti da nijesu više toliko, da kažem, restriktivni uslovi od strane MMF-a. Međutim, suština čitave priče jeste da kad vi ulazite u aranžman sa MMF-om, vi morate da ponudite odgovarajući program. Šta je to što ćete vi u domaćem okruženju da uradite? Koje su to ekonomske reforme i reforme u javnoj administraciji kojima ćete da pribjegnete da bi onda MMF dao zeleno svjetlo za to? Dakle, ništa od toga mi juče nismo čuli od predstavnika vlade. Očigledno da se mnoge informacije drže i dalje pod tepihom i kriju se od javnosti. Opet naglašavam, vlada je u tehničkom mandatu i ukoliko se zaista ide ka MMF-u, sve su prilike da jesu, onda se sve te stvari moraju potpuno transparentno iskomunicirati sa domaćom javnošću. Još ću naznačiti da očigledno manjinska vlada će ostati zapamćena ne samo po tome što je prvo neustavno izabrana, onda trajala svega par mjeseci, nego izgleda će ostati zapamćena i po tome što je zemlju gurnula u naručje MMF-a. Meni se čini da je ta neka prilika koja je ranije bila za mogućnost da se zemlja koliko toliko povoljnije zaduži propuštena. Očigledno su se i u manjinskoj vladi, umjesto na samom početku da su se odmah pozabavili tim pitanjem, oni su se bavili opanjikavanjem povećanja zarada, uslovno rečeno opanjikavanje. Mislim da bi to zaduženje trebalo ranije kada su... Apsolutno, ranije... Jer smo imali sad sa Universal bankom, čini se, 10 miliona po 5,5 kamatna stopa. Da, ali znate šta je 10 miliona kad imate ogromnu budžetsku rupu? Naredne godine, makar su to raniji zvanični dokumenti vlade pokazivali, je manjak 600 miliona eura. Ja ću napomenuti da decembar prošle godine je bila priča o zaduživanju, ali tad nije bilo sluha kod naših poslanika. Već početkom godine su bili mnogo povoljniji uslovi, već da ne pričam kad je krenuo rat u Ukrajini, onda se situacija drastično promijenila, ali da se vratim na to, dakle, trebali ste odmah time da se pozabavite, a ne da se bavite, ne znam, bivšim ministrima, da se bavite opanjkavanjem programa povećanja zarada, pa kada ste se bavili time što niste imali političke kičme, što niste imali skrupula, što niste imali petlje, da ga ukinete. Ne možete da ukinite nešto što je jedino, da kažem, dobro donijelo građanima u ko zna koliko proteklih godina. I to bih rekla je jedina, da kažem, manje više pozitivna stvar. Što sad znači građani ne treba više da brinu da će se vratiti minimalna zarada na neki rani nivo. Dakle, to je definitivno sada jasno i svi mi, ajde kažem, aplaudiramo svemu tome, ali sa druge strane vi morate poboljšati ove druge kategorije i socijalu i penzije i najbitnija stvar koja se u zemlji mora uraditi, a za koju apsolutno nema nikakve spremnosti od bilo koje političke elite, da budemo potpuno korektni, jeste ta racionalizacija javne administracije, odnosno javne uprave. Mi imamo jednu frapantnu situaciju da u zemlji je nekih 50.000 zaposlenih u javnoj administraciji plus dio zaposlenih na lokalnom nivou. Negdje su procjene jedan zaposleni 10 građana. Mislim, to jedna bogata Norveška, jedna bogata Švedska ne bi mogla da izdrži, a ne ultrasiromašna Crna Gora. I sada imamo, dakle, to obećanje da će se povećati i te plate u javnom sektoru. Vidimo da ovih dana svi traže, svi protestuju, svi traže veće plate. Do kada će državna kasa to moći da izdrži? Hoćemo li jednog trenutka doći u situaciju da ne možemo da isplaćamo plate i penzije? Pa mislim da ne. Mislim da
Ono što treba biti potpuno realan jeste da smo mi zemlja koja godinama malo šta proizvodi i malo šta privređuje i uglavnom živi od tog zaduživanja. Svake godine taj začarani krug zaduživanja uzme nekih par stotina miliona eura do pola milijarde ili čak i više. Ono gdje se trebaju napraviti rezovi su upravo ove stvari. Znači, ne možete vi na godišnjem nivou preko 600 miliona eura, ja pretpostavljam da će oko 700 miliona eura biti za narednu godinu, trošiti na zarade u javnom sektoru sa povezanim troškovima. Dakle, kad kažem zarade, ne mislim samo na bruto zarade, mislim i na kategoriju ostalih ličnih primanja, mislim i na kategoriju konsultantskih ugovora i ugovora o djelu, jer su sve to vidovi zapošljavanja u javnoj administraciji. Dakle, vi morate skresati javnu administraciju, to je značajno, i tu napraviti odgovarajuće uštede. I naravno morate razbiti odgovarajuće monopole. Mi svi evo vidimo juče najavu da prvi put, a za Boga, fond zdravstva ulazi bez ikakvih dugova. A svi mi znamo da mi plaćamo najskuplje lijekove. Nikome ne pada na pamet da razbije monopol u lijekovima. Zašto plaćamo najskuplje lijekove? Dakle, postoji monopol, iz državne kase se preliva ka privatnoj firmi i umjesto da vi promijenite zakon, pa da javnu ustanovu koja inače nabavlja lijekove, to ona nabavlja direktno od proizvođača i na taj način se postižu znatno manji iznosi, vi dalje iz državnog presipate u privatno. Onda su tu i razni drugi monopoli, dakle, nisu samo lijekovi u pitanju, vi imate monopole u građevini, odnosno putevima, mi dalje plaćamo najskuplje puteve, imate koncesijonu politiku koja je krajnje poražavajuća, gdje država dobija sitno, a opet privatni subjekti dobijaju gro kolača, odnosno šlag na torti. Dakle, ima prostora da se djeluje, ali treba jaka politička volja za to. Ostale teme, evo naslovnice i vijesti dana, dakle za 2 godine Crna Gora nije uradila ništa na putu ka EU, piše Dan. Crna Gora dramatično sporila na putu u EU, ocijenilo je izvjestilac Europskog parlamenta Tonino Picula, koji kaže da je sada bi bilo najbolje za zdravlje institucija se sprovedu vanredni parlamentarni izbori. Pa, vanredni parlamentarni izbori su neizbježni. Pitanje je samo časa kada će svi politički, da kažem, subjekti kojima je svima jasno da su oni neizbježni, postići dogovor kada to zaista i da bude. Čini se da zemlja jeste u nikad dubljoj institucionalnoj i političkoj krizi. Ove poruke, međutim, koje dolaze iz Brisela, sigurno naši političari neće shvatiti kao šamar. Mislim da će ove poruke koje dolaze sa evropskih adresa udariti u zid ćutanja kod naših političara. Prosto njima su uskopartijski interesi uvijek na prvom mjestu. Na nekoliko frontova je otvorena ta kriza. Ono što se meni čini jeste da su jako male šanse da naredne nedelje bude izabran jedan ili više sudija Ustavnog suda. Jako male, dominantno iz razloga što to u ovom času nikako ne odgovara prevashodno Demokratskoj partiji socijalista. Vidimo da njen lider gura tu partiju bukvalno da hoda oštricom žileta. Zašto to kažem? Zato što su se oni opredijelili za vid djelovanja u ovom času na protestima. U političkom smislu protesti jesu oštrica žileta za DPS, zato što, znate kako, jedno je kada ste na protestima, a sasvim je drugo kada se glasa na izborima i kad da građani olovkom zaokružuju kome će dati svoju podršku. Đukanović je očigledno vrlo svjestan da mu ističe vrijeme. Prosto se nalazimo na, čini mi se, nekih 2 mjeseca od časa kada će se morati raspisati redovni predsjednički izbori. Sa druge strane, podrška DPS-u značajno pada. Tako da on je vjerovatno jako svjestan da predsjednička trka za kandidata Demokratske partije socijalista može biti gubitnička trka i vjerovatno će to i biti. Tako da on kroz te proteste
zaista se sad pokušava da koliko toliko poboljša podršku svojoj partiji u javnosti. Međutim, to je manje više neka, da kažem, gubitnička matrica. Kome u Crnoj Gori novembra 2022. godine možete, da kažem, podvaliti priču da je država ugrožena i da se radi o zaštiti nekakvih državnih interesa. Država je tu, stoji, nigdje nam je niko ni ispred nosa ponio, a da se ne radi o nekim drugim interesima, pravashodno interesima zaštite miliona itd. Hvala mnogo, Ines, na izdvojeno vreme na komentarisanju ovih glavnih naslova jutros. Hvala i vama.